tri zemlje trećine 3, 3,4 i 3 stepena Richterove skale dogodili su se u ranim satima u sredu južno od Krita u morskom području. Prvi zemljotres bio čine 3 stepena, usledio je nešto jači potres čine 3,4, a epicentar je bio 48 km od grada Paleohora. Fokalna dubina bila je 6,7 km. Treći zemljotres čine 3 stepena bio je na istom mestu kao i drugi na dubini od 12,9 km.